بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo došli na njemu najdraže mjesto na Dunjalku, kao što nas uči Muhammed alejhi salatu ve selam, habul biladi ilallahi mesadžiduha. Zaista su Allahu najdraža mjesta na Dunjalku, mesdžidi, odnosno džamije. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio da uzvišeni Allah daje Dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje on uzvišeni i zavoli. I zato mi molim Allaha Đelešanuhu da naš dolazak ovdje na njemu najdraže mjesto na Dunjalku bude znak ako Bog da njegove ljubav prema nama. Draga moja braćo i poštovane sestre, draga omladino, mi nastavljamo da čitamo hadise iz zbirke Sahih imama Buharije u želji i u nastojanju i u nijetu da što je moguće više vrijednosti iz života poslanika alejhi selama prenesemo u svoju svakodnevnicu i da imamo neko dobro djelo evo koje je neki naš kontinuitet. Ovih dana svjedočimo naravno iznova koliko je veliko iskušenje, znači braće i sestara u Palestini, u Gazi, koliko samo nedužne i nevine djece, žena, majki, staraca gubi živote i ostaje bez krova nad glavom. I ovi su dani prije svega, braće i sestre, prilika da se mi podsjetimo na suštinu svoga postojanja, na suštinski smisao našeg dunjalka. Danas me pogodila jedna informacija jednom mom ahbabu, dobrom prijatelju, preselila je kćerkica od 7-8 godina života. Mislim. Braćo i sestre, život je toliko relativan i dunjalk je toliko prolazan da mi toga postanemo uglavnom svjesni tek onda kada pred svojim očima vidimo tu njegovu hakiku, tu njegovu suštinu. I zato Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu kaže فَلْطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَلُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Kaže, njima se produžila nada i onda su im gruba srca postala. Kad postane grubo srce jednog čovjeka, kad postane grubo čovjeka, oca ili majke u jednoj porodici, jednog radnika u odnosu prema dunjalku, jednog kolege u odnosu prema prijateljima, kad srce postane grubo, braćo i sestre, kad se produži nada tom insanu, kada počne vjerovati da je njegovo vrijeme negdje tamo daleko. Naravno, postoje Božji zakoni, postoji zdravlje, medicina i srca i tijela i tako dalje, ali Allahov je zakon prije svega da mi, kao što smo ranije govorili, nikad ne znamo šta nas čeka sutradan. I zbog toga, braćo i sestre, evo, i ovi dani iskušenja u umetu Islama, i dogledamo taj i otpor, i dogledamo agresora kako je beskrupulozan prema najslabijim bićima, nekada insan zapadne, znate, u neko stanje teškoće i razmišljanja. Srca su gruba zato što se probudi nada, zato što se produži nada. Kada se probudi srce, onda se smanji nada. I tada se počnu živjeti vrijednosti vjeri, tada se počnu neki principi čuvati. Zato što da bi čovjek čuvao neke principe, mora prestati da kalkuliše sa nekim stvarima. Jedna od kalkulacija koju mi imamo u našim životima jeste šta će biti ako ovako ili onako budemo radili, postupali. I sad, pazite, ima sada bezbroj tu životnih situacija. To može da bude šta će biti ako se odselim iz ovoga grada, ako se doselim ovdje, šta će biti ako oženim ovoga, udam se za onoga, šta će biti ako dijete upišem tamo, ne upišem vamo, šta će biti ako promijenim posao ovaj ili onaj, šta će biti ako uradim ovo ili... Uvijek je neka kalkulacija, pazite, čovjek treba da kalkuliše svojim razumom, racionalan da bude. Allah kaže u Kur'anu, vela tulku bi ejdiku mile tehluke, nemojte se svojim rukama bacati u propast. Ali s druge strane, braćo i sestre, dakle, pored jednog racionalnog pristupa životu, izuzetno je važno da ovaj emotivni, srčani, duhovni odnos prema našem životu bude potpuno pouzdanje u Allaha Đelešanu. Kad su jednog velikana Ebu Hazima pitali, kaže, zar nisi, kaže, primijetio da je sve poskupilo? Zar se ne bojiš kako ćeš sutra preživjeti? A on kaže, moje je da Allaha obožavam onako kako mi je on naredio. Dakle, da uradim što Allah od mene traži. Moje je da Allahu ibadet činim
a ibadet ima i odnosu prema radu i prema poslu. Moje je da Allahu ibadet činim kako mi naredio, a njegovo je da mi dadne opskrbu onako kako je obećao. I zato, braćo i sestre, dakle, ovi svi dani, sve ovo što govorimo, treba da probudi naša srca, da smanjimo svoju nadu i naravno da razmišljamo malo o svojoj svakodnevnici. Evo, kroz ova neka svakodnevna životna iskustva, iskušenja, kao što vam malo prije haber kojeg podijeli sa vama iz života moga baba. I gledajte, nekada mi se na ovom dunjalku zanesemo pa pomislimo da naše mjesto ovdje treba da bude puno duže nego što stvarno ono treba i bit će tu. I zato nam Allah dadne iskušenje da bi nas osvijestio, da bismo postali svjesni. Jedan kuranski ajet, braćo i sestre, kojeg bi volio za početak halke da imate negdje za razmišljanje. U ovim danima iskušenja. Dođe iskušenje u tvojoj kući. Iskušenje u tvojoj porodici. Dođe iskušenje na tvome poslu, u tvome narodu, u tvojoj državi. Dođe iskušenje u umetu poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I znate, tada se u iskušenjima se najviše vidi kakvo je naše stvarno duhovno stanje. Kao što se u iskušenjima vidi ko ti je pravi prijatelj i ko ti priđe da ti pomogne. Kao što se u teškoćama vidi ko je licemjerno oko tebe pa gleda da te iskoristi, da ti neku spletku napravi. Dakle, teškoće i iskušenje izvlače i najbolje i najgore iz nas. I najbolje i najgore ljude oko nas pokažu. Allah u Kur'an Kerimu kaže, jedan ajet, braćo i sestre, fasbir inne wa'dallahi haq. Dakle, kakva god da je iskušenje, kakva god da je fitna, kakva god da je teškoća, kaže Allah, strpi se, sabur, Allahovo obećanje je istina. وَلَا يَسْتَحِي فَنَّكَ الَّذِينَ لَا يُقِنُونَ. Nemoj da te zastraše i uplaše oni koji nisu u Allaha ubijeđeni. Braćo i sestre, mi svjedočimo tome da postoji mnogo u našem narodu ljudi koji zbog nekog straha za dunjalkom ili od ove ili od one neke velike sile nisu spremni da tako očiglednu istinu kažu, prihvate i stanu na stranu ovih potlačenih o kojima govorimo sve vrijeme. I onda pogledam u stanje svoga srca i kažem, Allah dragi, nemoj me dovesti u situaciju da ikada branim laž ako znam šta je istina, ako srce moje osjeti da je to istina. I tu se naša vjera u stvari testira, braćo i sestre. To su neke svakodnevne životne situacije. A da bi čovjek mogao da istinu vidi istinom i da je prihvati kao istinu, mora se stalno liječiti i čistiti od oholosti, od kibura. Zato kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "La yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr." Neće ući u džennet onaj u čijem srcu bude koliko je trun oholosti. Nekada sam ranije mislio da insan koji u jednom trenutku možda života osjeti oholost, pa možda šeitan ga savladao, neznanje ga obuzelo, pa pomislio da je bolji od drugog insana. Pa evo kaže, ja sam bolji od tebe ili ko si ti da mi nešto govoriš, ja znam najbolje, ti ne znaš ništa. Dakle, to je oholost. Pomislio sam nekada ranije čitajući ovaj hadis, braću i sestre, da čovjek koji je jednom u životu osjetio oholost i čovjek koji je možda pokazao oholost, a nema ga među nama, da nekada možda nije nekoga pogledao sa nekim pogledom koji je pogled prezrenosti i poniženja i možda neke umišljenosti da nas Allah toga sačuva. A onda sam našao u komentarima, zapravo kaže Imam Nevevi u komentaru ovoga hadisa koji bilježi Imam Muslim, čovjek neće ući u džennet sve dok se ne očisti od oholosti u potpunosti. Dakle, neće ući u džennet čovjek u čijem srcu bude koliko je trun oholosti. A on se sad čisti ili na dunjalku, ili u kaburu, ili na sudnjem danu. Pa sad mi biramo, hoćemo se čistiti ovdje, ili ćemo ostaviti to čišćenje za dženazu i za kabur, ili ćemo ostaviti to da nas Allah sačuva nekog iskušenja na sudnjem danu, pa da kroz neki azab i neku kaznu možda čovjek mora da očisti svoje srce, a ima tevhid i vjerovanje u Allaha dželešanuhu. I zato, braćo i sestre, svi ovi događaji o kojima govorim, pomažu nam da progledamo očima srca. Budi strpljiv, Allahu obećanje istina, nemoj da te izbace iz takta oni koji nisu ubijeđeni. Razlog zašto mi nekada nismo na jakom ubjeđenju u oholosti se to gleda, braćo i sestre. A šta je oholost? Nije lijepa odjeća, nije lijep telefon, nije dobro auto, nije dobra plata, nije oholost to. Oholost je, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, odbijanje istine i ponižavanje ljudi. I mi vidimo istinu svojim očima i znamo šta je istina i znamo da trebamo da osudimo grijeh i znamo da treba grijeh da prezrijemo, znamo da na dobro treba da pozivamo,
Ali kad nismo to spremni, možda da radimo kao pojedinci, onda i kao narod, tumaramo u tom nekom moru oholosti i ne možemo da izađemo ovo ubjeđenje o kojem Allah Dželšanuhu kaže. I zato, braćo i sestre, kroz iskušenje koje posmatramo, kroz težak hal kojem svjedočimo, ja bih volio da se u nama rodi jedna odluka. A to je da makar jednu stvar Allaha radi promijenimo u svome životu, dok gledamo i posmatramo braću i sestre koji prolaze genocid u Gazi. Makar jednu stvar. Mi smo tako pomogli umetu Muhammed a.s. To je naša pomoć. Jer svaki mladić koji kaže neću grijeh i haram, ali hoću Allaha i njegovo zadovoljstvo, to je ponos umeta Muhammed a.s. Svaka djevojka koja kaže neću da budem onakva kakve su većine u mome društvu, već hoću da budem čedna i čestita, to je pobjeda umetu Muhammed a.s. Svaki onaj koji kaže idem da se obrazujem, da se školujem, da imam nauku, znanje, fakultet ili zanat neki. Svaki onaj koji hoće da da takav neki doprinos, to je pobjeda umetu Muhammed a.s. braću i sestre. Svaki brak kojeg sklopimo na halalu i kojeg sačuvamo u halalu, to je pobjeda umetu Muhammed a.s. Svako dijete koje izlazi iz neke kuće sretno, uspješno, zadovoljno, svjesno Allaha i vrijednosti vjere, to je pobjeda umetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I zato vas pozivam, braću i sestre, evo, da ovaj kuranski ajet, o njemu razmišljamo. Budi strpljiv, Allahu obećanje istina. Mogu te ljudi potvoriti. Ljudi te mogu potvoriti. Na primjer, navodim. I to me, nažalost, svjedočimo. I ovih dana, inače, mi svjedočimo uvijek. Dakle, to je jedno stanje naše svijesti, nažalost, gdje smo spremni da govorimo bez da provjeravamo vijesti, gdje smo spremni da gibetimo, da se time hranimo i tako dalje. Kaže Allah u Kur'anu za Musa a.s. Nemojte biti kao oni koji su uvrijedili Musa. Pa ga je Allah očistio od onoga što su oni pričali. Zašto? وَكَانَ عِنْدَ اللَّهِ وَجِيهَا Jer je kod Allaha ugledan bio. Ako si ugledan kod Allaha, Allah će te čuvati i štititi. Bez obzira koliko ima ljudi koji govore o tebi ono što možda nije istina. Ali poenta, braću i sestre, prolaziš ti kroz iskušenje. Kaže gospodar, strpi se, Allah obećanje istina. Allah će te sačuvati. I nemoj da te izbace i da te zastraše oni koji nisu ubijeđeni u gospodara svih svjetova. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo. Molim Allah da nam ojača naše ubijeđenje. Braćo i sestre, kaže učenjaci, et dunja sa fej'alha ta'a. Dunjaluk je čas učini da bude u pokornosti Allahu dragom. Nekada mi pomislimo, ba lakše je doći u životu do nečega kad si na strani jakih i moćnih. Lakše je živjeti onako lijepo, i lagodno, kada si možda na strani neki koji su dunjalički jaki, a ti možda nisi takav. Lakše je uspjeti nešto na ovom svijetu kada nekako možda manje vjeru svoju čuvaš i potenciraš. To dođe od šetana, sigurno i mladiću i djevojci. Znam primjera ljudi koji su u tim takvim borbama i lomovima. E ti trenuci, braćo i sestre, to su oni momenti koji će nas predodrediti, idemo li ka dobru i na dunjalku na budućem svijetu. Ja molim Allah da nas čuva, da ustrajemo, da ne budemo od onih koji će dunjalk zavesti, da ne budemo od onih koji će se dušmana prestrašiti, da budemo od onih koji će radom na sebi, doprinosom u svome životu, na svome obrazovanju radeći, čuvajući svoj džemat, čuvajući sebe kao kvalitetnog pojedinca, pomoću umetu poslanika Muhammeda sallallahu selam, amin rabbel alamin. Da proučimo dovu al-Fatihu pred duši imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitali. Da li al-Fatihu? Došli smo do 1045. hadisa u zbirci sahih imama Buharije. Babun nida i bis salati džamijatun fil kusufi. Poglavlje koje glasi poziv grupni namaz. Es salatu džamija. Dakle, zajednički namaz prilikom pomračenja sunca. Hadetena Ishaq, kale ahberana Jahja ibn Salih, kale hadetena Muavijetu ibn Salam, ibn Ebi Salam, el Habešiju, ed Dimeški. قال حدثنا يحيى ابن أبي كثير قال أخبرني أبو سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف الزهري عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال Pričao nam je Ishak, njega obavijestio Jahja ibn Salih, ovo me ispričao Muavija ibn Salam, ibn Ebi Salam, Habeši iz Damaska, njemu Jahja ibn Ebi Kesir, ovo ga obavijestio Ebu Salame ibn Abdurrahman ibn Auf el Zuhri, prenoseći od Abdullaha ibn Amra, radijallahu anhuma.
kad se kaže Abdullah ibn Amra radijallahu anhuma. Zašto radijallahu anhuma? Neka Allah zadovolja sa njima dvojicom. Zato što se odnosi i na Abdullah ibn Amra i na njegovog oca Amra ibn Lasa. Tako da to su naravno dva velika ashaba poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Abdullah ibn Amr, sin Amra ibn Lasa, velikana koji je jedan od posebnih ashaba Muhammeda alaihi salama. Sjećam se, jednom sam davno pročitao jednu misao, veže se za njega, kaže, Amr ibn Las je rekao, zaista je govor poput lijeka, ako je u pravim količinama, bit će djelotvoran, ako je u pretjeranim količinama, bit će otrovan. Insan koji je do Egipta donio islam, subhanallah. I zato, braćo i sestre, jedan princip koji hoću da kažem i sebi i vama, nemoj govoriti ko si ti, nego pusti da tvoja djela kažu ko si. Stalna ta naša potreba, znate, mi, ta potreba da se pravdamo, da se objašnjavamo, dakle, ovo ne znači da ne reklamiraš svoj rad, da ne reklamiraš svoj proizvod, ne to. Jedno je kad govoriš o svome radu, naučnom, poslovnom, akademskom, zanatskom, to je druga dimenzija. A potpuno je drugo kad insan počne govoriti o sebi. Što manje, braćo i sestre, stavljamo sebe u fokus, što manje da imamo ono ja u riječima. Znate, onaj jedan lijep aforizam kaže, čovjek, ja želim sreću. I kaže, kada prekrižiš ovo ja, a to je egoizam, i kada prekrižiš ovo želim, a to je pohlepa, onda će ti doći sreća. Navodim primjer, dakle, govore poput lijeka, ako je previše, bit će otrov, na kojom smjeru on bit će ljekovito. I zato, braću i sestre, pazite, ne znamo mi puno, ali znamo da je ostalo djelo da je neko donio islam do Egipta. Svaki insan koji u Egiptu obavi namaz, seđdu za to, ako boda nagradu, ima Amr ibn Las, koji je donio islam tamo su. I sada njegov sin, Abdullah ibn Amr, radijallahu anhuma, braćo i sestre, vezano za njega nekoliko stvari interesantnih, ali evo, samo par stvari da spomenem. Čisto zašto spominjemo ovaj sened ovih ljudi, moramo, braćo i sestre, promovirati dobre priče u našem društvu. Molim vas, kad god vidite da je neko dobar, da je uspješan, da je čestit, da imate nešto lijepo, pričajte o tome, govorite o tome. Tako ćemo promijeniti društvo, a ne samo da se hranimo sa crnom hronikom, sa tim ko je napravio kakav udes, ko se napio, ko se razveo, ko je uradio ovo, ko je ono. Samo su nam te teme zanimljive, uglavnom. To govori o stanju naših srca. A imate mladića, djevojaka koji sjajne postižu rezultate na olimpijadama iz matematike, fizike, informatike, sjajni sportista koji HIV završavaju, koji uče Kur'an u jednom danu i tako dalje. Milion dobrih informacija. Ali mi smo se, znate, mi smo se postavili na te postavke da nam hrana budu neke negativne priče, a one pozitivne kao podrazumijevamo da ima i takvih pojedinaca. Pogledajte nekad priče o šehidima iz Gaze, pa vidite kakvih tamo ima mladića, djevojaka, ljudi koji su živote svoje izgubili. Čitav život uložili u hajru i vratili se u svoju zemlju da pomognu, subhanallah. I Allah dao da skovo šehidi ako bodo preselili. Dakle, hoću da kažem, ova nas spominjanje sene da uči, da spominjemo dobre ljude. U tome je lijek. U spominjanju loših ljudi, u tome je bolest. I to mora mijenjati na našim sjelima, na našim kahvama, općenito na našim druženjima. Abdullah ibn Amr, jedan od ashaba za kojeg Ebu Hurere radijallahu anhu kaže. Dakle, Ebu Hurere je prenio najviše hadisa od poslanika alejhi salatu vesselama. Ali kaže, Abdullah ibn Amr je više hadisa od mene. Od poslanika alejhi selam kaže, prenio zato što je on, kaže, pisao, a ja nisam pisao. Naravno, u zvaničnim dakle, knjigama hadisa, zbirkama hadisa i tako dalje, Ebu Hurere radijallahu anhu, znamo da je najveći prenoslac on. Ali on će da kaže da je znanje Abdullah ibn Amra bilo takvo. Za njega se veže više od 700 hadisa i tako dalje. Ali kaže, pisao je hadise. Ima poznata prva zbirka hadisa, veže se za Abdullah ibn Amra. Es-sahifetu sadika, dakle, iskrena, čista jedna stranca. Kažu, toliko je brižno čuvao što bi čuo od Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Da je, kaže, pod svoj jastuk stavljao to što je napisao, samo da mu ne bi neko otuđio to što je od Resulullaha zapamtio. Pogledajte te ljubomore, braćo i sestre. Pogledajte tog osjećaja za vjeru, za nauku, da se prenese tu generacijama koje dolaze. Ta jedna ozbiljnost. Kažu, bio izuzetno pobožan. Imate tako, taj profil ljudi. Mi znamo da Abdullah ibn Amr nije sada poznat po nekim velikim bitkama i nije poznat ni po nekim specifičnim događajima, ako je jedan od velikih ashaba. Jedan od četvorice je Abdullaha. Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Omer, Abdullah ibn Abbas i Abdullah ibn Zubeir.
I kaže, kad se ta četiri Abdullaha, ashabi Muhammed alejhi selam usaglase na nečem, kad se usaglase na nečem, nekom mišljenju, onda se kaže da je to mišljenje bilo qawlu abadile. Dakle, to je mišljenje četvorce Abdullaha koje je jako mišljenje, ispravno mišljenje uz Božju pomoć. Dakle, bili poznati po znanju, po božnosti i tako dalje. Abdullah ibn Amr, jedan od te četvorce veliki ashaba iz Medine, Abdullaha, kaže se za njega da je bio toliko pobožan da je, kažu, svaki dan postio. Svaki dan postio. I da je svaku noć Kur'an proučio. I kad je Muhammed alejhi salatu vesselam za to saznao, kazao u jednom trenutku, o Abdullah, kaže, jedan dan posti, drugi dan nemoj da postiš. A kaže, uzmi Kur'an pa ga u 7 dana prouči. Jer kaže, zaista, i tvoja porodica ima hak na tobu. I tvoj dunjaluk ima hak od tebe. I tvoje tijelo ima hak od tebe. Pazite ove veličanstvene vjere koju nas uči Muhammed alejhi salatu vesselam. Tu smo da ibadetimo, da učimo, da klanjamo, da nam je važna vjera, da namaz ne propustimo, da se s Kur'anom družimo. Ali ravnoteža, braćo i sestre, ravnoteža, znak da si vjeru shvatio kad ljudi vide da si uravnotežena ličnost. Da nisi od onih nekih dunjalčara koji samo dunjalku pričaju, a propustivamo temeljne vjerske neke dužnosti. I da nisi od ljudi koji samo vjeru posjedi u svome životu, a moraš da mu skupljaš sadaku da daješ. Ta ravnoteža, braćo i sestre, to je ideal naše vjere. Jer hak ima i porodica, i tijelo, i čovjekov zdravlje, njegov posao, i svakodnevne obaveze i tako dalje. Tako da to učimo od Abdullah ibn Amra radijallahu anhuma. I sad kazao je on, lema kesefeti šemsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nudi je inna salate džamijatun. Dakle, prenosi Abdullah ibn Amr, kad je za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam došlo do pomračenja sunca, nudi je, rečeno je, oglašeno je. Klanjanje namaza je kolektivno. Es salatu džamija. Namaz će se klanjati zajedno. Kad je došlo do pomračenja sunca, to nije česta situacija. Ranije smo čitali hadise i ponavljaju se još kasnije ti neki hadisi da kaže poslanik alejhi salatu vesselam, Allah daje pomračenje sunca i mjeseca da bi prestrašio svoje robove, da bi uplašio svoje robove. Na koji način? Da bi oni ostali ponizni. Pa pogledajte, braćo i sestre, da nema iskušenja u našem životu. Pa mi bi se možda ponijeli do te mjere, pa možda ne bi ustali na saba, ne bi zanoćili sa jacijom. Možda bi došao Ramazan, ne bi razmišljali da postimo, jer sve mi u životu ide. Zašto da ja nešto sada ibadetim kad idem u životu? Onda Allah daje iskušenja i dozirano i daje to Allahova veličina i mudrost. Kaže gospodar, وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْحَوْفِ. Kaže, mi vas iskušavamo malo sa strahom. Malo, dakle, ne da te uništi. Allah daje iskušenje, ne da te slomi, ne da te uništi, nego da te samo drži čvrsto na zemlji. Da se ne bi uzoholio, pomislio da si čovjek koji granica na dunjalku nema u blagodatnim uživanjima. I dolazi pomračenje sunca za vrijeme Muhammeda alejhi selama kao lekcija. I kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kad je došlo do pomračenja, kaže Allah to daje da bi zaplašio svoje robove. Gospodar svih svjetova ne želi da njegovi robovi žive u strahu stalno. Nego Allah dželšanuhu kroz ta iskušenja ljude drži uvijek u ispravnoj vezi sa njim uzvišenim. Zato se jednom hadisi kuciju kaže, neću spojiti dva straha svome robu. Kome se bojao na dunjalku, bit će sačuvan toga straha na sudnjem danu. A kome se ne bude bojao na dunjalku, neće biti sačuvan toga straha na sudnjem danu. Isto kao student, kad pripremi ispit ili kada radnik uradi što je do njega završio, zna da je čist, zna da izvještaj spreman, on dođe na sastanak rahat. On dođe na ispit rahat. Jer zna da je uradio što je do njega. Onaj ko nije uradio što je do njega sa strahom dolazi, šta će sada biti nakon ovoga razgovora i ovoga ispita i sastanka. Tako isto vjernik živi svoj život strahujući za Allahu, da li Allah zadovoljan sa njim. Strahujući šta ako grijeh uradi. Strahujući šta ako neki farz ne ispuni. Dakle, mi živimo sa strahom. Ali strah prema Allahu nije kao strah od ljudi. Strah prema Allahu je takav da nas on Allahu vraća. Jer kaže ulema, svako koga se bojiš, bježiš od njega. Samo kad se Allaha bojiš, bježiš prema njemu. I pomračenje sunca, Allahov alamet, Allahov znak, ajet, da ljudi kažu, pa ja sam sićušnji Allahov rob. Pa ko sam ja u ovom svemiru da se oholim? Ko sam ja u kosmosu da ne padnem Allahu na seždu? Ko sam ja da se smatra da sam to ja nešto zaradio i postigao? Može gospodari 10 prstiju da mi oduzme, može gospodari i razum koji mi je dao da mi pomuti. Ta svijest, braćo i sestre, to nas drži stalno na zemlji. I sada ovdje kaže poslanik alejhi selam, kad nastupi pomračenje sunca, namaz ćemo obaviti zajedno.
Sad o formi namaza smo govorili, govorit ćemo opet, ali ovdje hoću jednu dimenziju polako sa tim da završim. Gledajte, braćo i sestre, šta vi iz ovog hadisa ovdje vidite? Kada poslanik alejhi salatu vesselam dodatno insistira na zajedničkom namazu? Pa kada dolazi opasnost, braćo i sestre, kad dolazi opasnost, kad dođe iskušenje, tada džemat čuvat, braćo i sestre. Pogotovo tada. Kad dođe teškoća, kad dođe pomračenje sunca, kada ta tama nastane, tada se džematu okrenuti posebno. Tek tada mi vidimo u stvari koliko bi bilo bitno da džemat imamo. I zato vas molim da budemo od ljudi koji doprinose to jačanju te svijesti u našem narodu. Braćo i sestre, izuzetno je važno da jačamo svijest da smo jedni drugima najpreći. Svi moramo tu svijest da jačamo. Da ne križamo jedni drugi zbog nekih grešaka koje imamo. Naravno, da možeš neke ljude da više ili manje simpatišiš. Naravno da ćeš nekim ljudima više ili manje popiti kahu i družiti se. To je prirodno. Imajte neki svoj mikrosvijet ljudi koji su radost vaših očiju. Ne mogu svi ljudi biti takvi. Neki će ti crpiti energiju, neki će te razočarati, neki će ti trošiti tvoje vrijeme. S nekima ne možeš zaraditi ni dunjalk ni ahiret. I onda tu shvatiš da vidiš da moraš da praviš selekciju. To je potpuno prirodno, molim vas, braću i sestre. Ali u odnosima našeg naroda, u međuljudskim relacijama, u poštovanju nas kao pojedinaca koji smo dio našeg naroda, tu moramo zajedno, braću i sestre, da barijere prevazilazimo. Da govorimo što je moguće više o međumuslimanskoj ljubavi, o bratstvu, o zajedništvu. Zašto je nas poslanik uči kad dođe pomračenje sunca, zajedno klanjamo na filu. Kad su normalne okolnosti u gluho doba noći, za sebe ti klanjaj čitavu noć. Iskušenje kad dođe, pomračenje sunca, pomračenje mjeseca, teškoća, tama, belaj neki, u porodici, u društvu, u narodu, rat, agresija, bilo šta, zajedno klanjamo namaz. Tada se posebno moraju vjernici mobilizirati zajedno u dobri da budu na strani onoga što je vrijedno. I zato vas molim, evo da jedna od poruka ovoga predavanja bude: poslanik alejhi salatu vesselam ima jednu sposobnost koja može da se uči, braćo i sestre. A to je, integrirao je ljude. Bio je most među ljudima. Znate, kad je došao u Medinu, znate da je spojio dva plemena koja su zavađena 100 godina bili. Naravno, prihvatili su islam. Kažu da je razlog njihove svađe bila neka banalna, trivialna stvar. Svađalo se decenijama koja je kamila u nekoj utrci pobjedila kad su njihovi preci se takmičili. Između plemena Evs i Hazreć. Ali Muhammed alejhi salatu vesselam je ojačao ljubav među njima. I Allah u Kur'anu govori o tome. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Kaže, Allah je njihova srca sjedinio. Allah je njihova srca sjedinio. I onda kaže gospodar jednu izuzetno važnu poruku. Kaže, لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ma elefte bejne kulubi. Kaže, kada bi ti potrošio sve što imaš na dunjalku, ne bi mogao ujediniti njihova srca. Ali ih je Allah ujedinio. Dakle, srca se ne mogu kupiti, ne mogu se potkupiti da budu ljudi u ljubavi, u zajedništvu, u dobru i tako dalje. Čime se, braću i sestre, ljudi približavaju? Kako se ljudi spajaju vrijednostima, dobrotom, plementošću, kvalitetnim radom, dobronamjernošću? I zato vas molim, braćo i sestre, evo, dolazi dan državnosti, govorimo svakako o intenzivnoj važnosti naše domovine i države. Jedan od nemaneta kojeg imamo pred sobom, evo, ovaj hadis nas uči, kada dođe iskušenje, kada dođe pomračenje, zajedno namaz ide. Kad dođe iskušenje, pa da se i naša domovina tamo negdje spominje i tretira i da neki planovi se možda iz letica vade i tako dalje, izuzetno je važno, braćo i sestre, da ne spavamo, da budni budemo, da mudri budemo i da jedni drugima ne okrećemo leđa, pogotovo, ne daj Bože, da jedni drugima nož u leđa zabijemo. To vjernik se neće nikada dopustiti. Možeš nekoga više ili manje simpatisati, možeš nekoga više ili manje voljeti. Prezirati brata u saf, prezirati sestru koja s tobom dijeli vrijednosti vjeri, to vjernik sebi neće dopustiti. Samo sa takvim odnosom, braćo i sestre, možemo čuvati sebe i naše porodice, našu djecu koja će biti sutra, preuzeti emanete koje moramo da im prenesemo. Integrirajte ljude, spajajte ljude. Budi dobro na dvije noge koliko je to moguće. Dakle, to je zadatak kojeg imamo. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogne, da nas zaobiđe pomračenje sunca, braćo i sestre, da nas zaobiđu iskušenja. Ako iskušenja dođu, Allahu smo zahvalni i zadovoljni smo s onim što nam on daje, ali molimo gospodara svih svjetova da budemo od onih koji će u trenucima iskušenja i u trenucima uživanja blagodat postupiti onako kako Allah dragi zadovoljan, a gospodar nas uči Muhammed a.s. da je on najzadovoljniji sa tim da zajedno namaz obavimo, da džemat svoj čuvamo, da nas Allah na tom putu pomogne. Amin. Ja rabbel alamin. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodaru, čuvaj nas nad zemljom, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas kada tebi krenemo. Allah, daj da živimo život svjedočeći da nema Boga osim tebe. Allah, daj nam snage da čuvamo naše namaze, neka nas naše namazi odgajaju i bolji ljudima čine. Gospodar, podar nam dunjalku naše ruke, ali nemoj da bude u srcima našim. Molimo te, Gospodar, da na dunjalku ne bude najveća briga, neka na najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allah, daj nam snage i smiluj nas se, Gospodar, da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Molimo te, Gospodaru, čuvaj nas od svakoga zla. Pomozi umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ojačaj umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, obskrbi umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, olakšaj, pomozi našoj braći i sestrama u Palestini, u Gazi, Gospodar naš. Molimo te, Gospodaru, čuvaj, olakšaj im, spasi, snage im podari, Gospodaru, daj nama snage da budemo od onih koji su strpljivi, koji čekaju obećanje tvoje, koji rade sve što je do nas, kako nas iskušenje veliko ne bi zadesilo. Molimo te, Gospodar, da nas ne izbaci iz takte i da nas ne zastraše oni koji nisu u tebe ubijeđeni. Allahu, ojačaj nam ubjeđenje jeki u tebe. Molimo te, Gospodar, neka nam naša nada bude kratka, a neka nam naša ljubav prema tobom bude velika. Molimo te, Gospodar, da se srca naša grubim ne učine. Molimo te, Gospodar, da nam srca gruba ne postanu zbog naše prevelike nade. Molimo te, Gospodar, život nam ispuni sa ljubavlju, sa milošću, sa dobrotom, sa dobrim prijateljima, sa vrijednim ljudima. Molimo te, Gospodar, da dobre ljude spominjemo, a da od onih koji su loši se sklonimo. Molimo te, Gospodaru, onaj koji je bolestan zdravlje mu podari, onaj koji je tužan ti mu tugu razgali, onaj koji ima neki ispit ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Onaj koji nešto čeka, pomozi mu svoje očekivanje da dobije. Omladini koja traži bračnog druga, pomozi da hajdli bračnog druga nađu. Molimo te, Gospodaru, puti našu omladinu putem islama. Ojačaj naše safove, Gospodaru naš. Neka nas najbolji među nama predvode, nemoj da nas najgori među nama predvode. Molimo te, Gospodar, čuvaj nas od svakoga zla i budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, veselamun alel mursalin, velhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.